Joj, ja sam bila jako zaljubljive prirode i to još od vrtićke dobi. Tako da sam vam ja imala nekoliko čak simpatija u vrtiću, da. Pozdrav svima, ja sam Ana Radišić, a ovo su moji odgovori na vaša pitanja. Pa s obzirom da tu nema ništa, nisam udana. Jedino ako se nisam udala među vremenu, a da to ne znam. Trenutno radim na svom projektu, na svojem podcastu, a paralelno se otvaraju i neke nove priče, a o tome ćete više znati na jesen. Puno ih je, jako puno, i slušam glazbu jednostavno ovisno o raspoloženju, emociji u kojoj jesam, od klasične glazbe do meditativne glazbe, od strane glazbe do domaće glazbe. Evo recimo jutro sam slušala John Mayera prije nego sam došla na intervju, ali ima ih stvarno jako puno i domaćih i stranih, tako da stvarno mi je jako teško u ovom trenutku izdvojiti, ali evo rekla sam što sam jutro slušala. Slano. Ljet, uvijek. Tri kvalitete koje ja generalno u ljudima tražim, ne bih rekla da su to samo u muškarcima, to je lojalnost, odnosno odanost, poštovanje, prisutnost, iskrenost, neposrednost i nekako vrijednosti koje ja volim njegovati u životu. To tražim od svih ljudi generalno koji su moji bliski ljudi. Da. Trčanje obožavam i obožavam pilates i sve vježbe na reformeru. Odlazak na ljetovanje u Dalmaciju sa mojom familijom, mamom, tatom, bratom, obitelj koju imam u Dalmaciji, sve vezano za Dalmaciju. Moja prva ljubav, ja sam bila jako zaljubljive prirode i to još od vrtićke dobi. Tako da sam vam ja imala nekoliko čak simpatija u vrtiću, da. Pa voljela bih otputovati definitivno na neko daleko putovanje. A gdje ne bih voljela, ja bih rekla, volim svagdje putovati. Htjela bih ići opet u Aziju, definitivno.